Povoljne vremenske prilike i dovoljno vlage u zemljištu ratari u Lijevče polju koriste kako bi u optimalnim agrorokovima završili jesenju sjetvu. Ove godine pod ozimim usjevima naći će se oko 12.000 hektara. U strukturi sjetve dominantna je pšenica na 7.500 hektara. Saorad i vojac iz Trošelja već je obavio sjetvene radove zasijavši pšenicu i zub. Posijali smo 50 hektara pšenice. Ima možda još 2-3 hektara da završimo i 10 hektara zobi. Ova je godina bila izuzetno dobra, ona je suva, a bilo je vlage dovoljno za sijanje, evo pšenica već niče. Đuro Cvić iz Kladara na osnovu dugogodišnjeg iskustva odlučio da sjetvu započne u trećoj dekadi oktobra. Evo vidite, danas vršimo sjetve, prije dva dana sam počeo i još za dva dana bit će to završeno. Znači, eto, to su i prve pšenice koje su na ovom terenu posijane. Među ratarima podijeljeno mišljenje o optimalnom roku sjetve. Agronomi savjetuju da se u odnosu na prethodne godine sa sjetvenim radovima krene nešto kasnije. Kada je u pitanju pšenica, bolje je sijati sredinom, znači od sredine oktobra pa nadalje, iz razloga što je promjene tih klimatskih uslova, a sa normalno kasnim rokovima sjetve u novembru potrebno je povećati sjetvenu normu za 10%. Da poljoprivrednici ne bi imali mnogo nedoumica o rokovima sjetve, Ministarstvo poljoprivrede će i ove godine u različitim dijelovima Srpske zasijati u različitim terminima eksperimentalne oglede. Mi ove godine planiramo kao i obično 7 makroogleda strnih žita od Dubice do Bijeljine, raspoređeno u zoni gdje se pšenica, odnosno strna žita, zapravo i najozbiljnije uzgajaju. Za razliku od prošle godine, ovogodišnja jesenja sjetva je nešto jeftinija. Cijena sjemena je ostala na prošlogodišnjem nivou, dok je cijena đubriva i regresirane nafte niža. Ratari računaju da će za narednu godinu u posticajima za zasijanu pšenicu premija biti 500 maraka po hektaru.